اقرأ أخي ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا عمائنا الإيمان. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvala pripada Allahu dželle šanuhu i donosimo salavat selam na posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tebarek ve taala: "Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha dželle šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani." Allah tebarek ve taala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braću, za Allahu tebareku ta'ala pomoć i njegovu dozvolu, večeras nastavljamo sa tumačenjem imanskih šartova. Tačnije, govorit ćemo o vjerovanju u Allahu tebareku ta'ala meleke. Jer kao što vam je poznato, da smo završili, koliko se sjećamo, 5 ili 6 predavanja o tome što znači vjerovanje u Allahu tebareku ta'ala, što znači vjerovanje uzvišenog Allaha subhanahu ta'ala, a večeras ćemo govoriti i mislim da će nam večerašnje predavanje biti dovoljno. Govorit ćemo o vjerovanju u Allahu tebareke ve ta'ala meleke. Vjerovanje u Allahu tebareke ve ta'ala meleke se spominje i u Kur'anu i u sunnetu odmah poslije vjerovanja u uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I tako sigurno vam poznato hadis Džibrila, odnosno ono što smo kao djeca učili u mejtefima, odnosno imanski šartovi da idu amantu billahi wa malaikatihi, vjerujem u Allah i vjerujem njegove meleke. Tako je spomenuto u hadisu Džibrila. I također se isto tako spominje na više mjesta u Kur'anu. Gdje, na primjer, uzvišeni Allah tabaraka ta'ala kaže: Kullun amana billahi wa malaikatihi, svi vjeruju u Allah i njegove meleke. Zatim još na drugim mjestima u Kur'anu. Jedan broj islamski učenjaka je govorio zašto je došao ovaj redoslijed u spominjanju imanskih šartova. Zašto se prvo spominje vjerovanje u Allaha, pa zatim se spominje vjerovanje u Allahove tabarak ve ta'ala meleke, prije nego što se spominju u knjige i poslanici i tako dalje. Pa jedan broj uleme kaže da je uzrok tome zato što su meleki, zato što su oni posrednici, da tako kažemo, između Allaha tabarak ve ta'ala i njegovih robova. Odnosno, oni su ti koji donose objavu. I s obzirom da su oni prva veza sa ljudima, zato dolazi spominjanje njih odmah poslije uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Normalno, znate da je vjerovanje u meleke da spada u nešto što se zove gajb, odnosno na vidljivi svijet. I čovjek vjeruje u meleke iako ih ne vidi. I to je ono u stvari što je suština ove vjere. Da vjeruješ u ono što ne vidiš. Pa i vjeruješ u Allaha tabaraka wa ta'ala, ali ga ne vidiš. Vjeruješ u meleke, ali ih ne vidiš. Vjeruješ da su poslanici od Allaha tabaraka wa ta'ala, da im je došla objava, iako nisi vidio onaj moment kada im dolazi objava. Međutim, u to vjeruješ. Zašto? Zato što ti uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala poslao jasne dokaze da to postoji i da je to tako i tako. I to jeste suština. I to jeste iman. Da čovjek vjeruje u one stvari koje nije vidio. Znači, u isto to spada kada govorimo o stvarima koji su vezani za smrt, koji su vezani za ahiret, za džennet, za džehennem. Čovjek, iako nije vidio ahireta, neće ga vidjeti na dunjaluku, osim u momentu kada mu dođu meleki smrti da mu uzmu dušu. Čovjek vjeruje u to. Ima ubjeđenje u to da je to tako i da ne može biti drugačije. I zato vjernik u sve ono što je došlo od Allaha tabaraka wa ta'ala i što je došlo od njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vjeruje tako kao da je vidio. Vjeruje tako kao da je vidio. I zato pogledajte kako su govorili ashabi, kako je govorio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu. Kaže: tako mi Allah, kada bi se sada digla perda, znači kao da ima perda između mene, govori Ebu Bekr, kao da ima perda između njega i ahireta, između njega i džennata i džahnama. Kaže: kada bi se digao taj zastor, kaže, ništa se moje vjerovanje ne bi povećalo. Ništa se moje vjerovanje ne bi povećalo. Zašto? Zato što je vjerovao tako kao da to vidi. I zato je Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu nazvan as-siddiq.
istinoljubljiv, onaj koji voli istinu, koji sve što bi došlo odmah bi to povjerovao. I zato kada se desio događaj Mi'rađa, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uzdignut i dušom i tijelom na nebo, na prvo nebo, pa na drugo nebo, pa na treće nebo, pa na četvrto nebo, ljudi su sumnjali. Međutim, Abu Bakr radijallahu ta'ala anhu, kada je čuo da se to desilo, rekao je samo, jel to rekao on? To jeste poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ako je to rekao, gotovo, u to se vjeruje. Znači, nema da kaže, pa moglo je ovako, moglo je ovako. Ako je nešto izašlo iz poslanika sallallahu alaihi wa sallam, usta, to je istina. I nema tu čovjek da kaže, pa možda je to moglo ovako, ili možda to rekao. Ta. Sve ono što izađe iz poslanika sallallahu alaihi wa sallam, usta, to je istina. I zato, brate, pažnji samo na hadis, kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam govorio, kaže, فَوَلَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يَخْرُجُ مِنْهُ إِلَّا الْحَقِّ. I tako mi onoga u čojoj ruci moja duša, iz ovih usta ne izlazi osim istina. Iz ovih usta ne izlazi osim istina. To jeste iz usta Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, islamski učenjaci kada govore vjerovanju meleke, kažu, odnosno spominju stvari šta se podrazumijeva vjerovanju Allahove tebareke ve ta'ala meleke. Jer vjerovanju Allahove tebareke ve ta'ala meleke, ako bi se vratili na Kur'an i sunnet, vidjeli bi da to podrazumijeva više stvari. Tako između ostalog ono što vjerovanju Allahove tebareke ve ta'ala meleke podrazumijeva jeste vjerovanje da su to Allahove tebareke ve ta'ala robovi, da su to bića koja Allah tebareke ve ta'ala stvorio isto kao što je stvorio čovjeka. Međutim, kao što je došlo u hadisu koji zabilježi ima Muslim od Aisha radijallahu ta'ala anha, da su meleki stvoreni od nura, od svjetlosti. A čovjek je stvoren od čega? Stvoren od zemlje. A džini, to jeste šeitani, su stvoreni od čega? Su stvoreni od vatre. Međutim, meleki su stvoreni od nura. Oni su Allahu tebareke ve ta'ala robovi. I zato vidjet ćete, spomenut ćemo na kraju zabludu nekih koji se pripisuju islamu, modernista, koje smo imali priliku da spomenuti, koji su tumačili postojanje meleka i džina i šeitana sa pozitivnom, odnosno negativnom energijom u čovjeku. Ili sa nekim mikrobima, ili sa nekim bolestima. Kažu, to označava meleke. Pozitivna energija u čovjeku označava meleke. Negativna energija u čovjeku označava šeitane. Međutim, kažu da postoji nešto meleki, u smislu da su to bića koja govore, koja postoje, koja hodaju, kaže, to čovjekov razum ne može da shvati. Naravno da je to zabluda, i ne samo da je zabluda, nego takvo vjerovanje je kufr uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa su tako meleki bića koje je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala stvorio i stvorio ih od nura. I ono što je glavna osobina meleka jeste da su uvijek u pokornosti uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Da nikada nisu nepokornosti. Nego sve što im se naredi, izvršavaju. I zato na više mjesta uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala to spominje, pa kaže, na primjer, fe in istakbaru, pa ako se oni uzohole, to jeste ljudi koji neće da povjeruju, obraća se poslaniku alaihi salatu wasalam, falladhina anda rabbike yusabbihuna lahu bil lejli wal nahar. Pa oni koji su kod tvojeg gospodara, to jeste meleki, Allaha veličaju i jutrom i večeri. Znači nema momenta, a da meleki ne veličaju uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Zatim također, od vjerovanja u Allahu tebarek ve ta'ala meleke podrazumijeva da vjerujemo u njih i u opis, onako kako je došlo samo u Kur'anu i sunnetu. Pa je tako od Allahu tebarek ve ta'ala mudrosti bilo da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidio meleka Džibrila dva puta u njegovom pravom liku. Da je vidio meleka Džibrila dva puta u njegovom pravom liku. Tako je zabilježio imam Ahmed u svom musnadu, a Hafiz ibn Kesir kaže za sened ovog hadisa da je dobar. Abdullah ibn Mas'ud prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidio meleka Džibrila u njegovom pravom liku i da je imao 600 krila. Da je imao 600 krila. A da je svako krilo toliko, kaže, sadda bihil ufuk. Kaže da je zaklonilo horizont. Da je toliko da je zaklonilo horizont. Znači jedno krilo da je zaklonilo ono što je poslanik sallallahu alaihi wa sallam mogao da vidi od horizonta. Pa zamislite onda kolika je njihova veličina. Također je došlo hadisu Muslimu da poslanik sallallahu alaihi wa sallam govore o tome kada je vidio također Džibrila u njegovom pravom liku, kaže, vidio sam ga kako se spušta sa neba. Kaže, svojom veličinom je prekrio ono što je između nebesa i zemlje. Hoćete, također, znači slično poput ovog hadisa, kada ga je vidio, nije ništa mogao da vidi osim njega. Također njihov broj, znači poznaje sam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. Uzvišeni broj meleka, poznaje sam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. I zato je zabilježio imam Tirmizi u svom sunenu od Abu Zerra al-Ghifari radijallahu ta'ala anhu hadis, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, ja vidim ono što vi ne vidite. Ja znam ono što vi ne znate.
i čujem ono što vi ne čujete. I onda je rekao, atati sama. Kaže, čuo sam sada, čuo sam glas nebesa, odnosno škripanje nebesa. Kaže, kako da ne škripe, kaže, kada na njima nema prostora, koliko je 4 prsta. Da nema prostora na nebu, koliko je 4 prsta, a da na njemu nije melek koji čini seđdu uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. Da nije melek, znači na svakom mjestu je melek koji čini seđdu uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala. Također, izabilježi imam Buhari u svom sahihu i muslim od Anas ibn Malika radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam spominjao događaj mi'arađa. To jeste kada je uzdignut i dušom i tijelom na nebu. Pa kaže, došao sam do Bejtul Ma'mura. A Bejtul Ma'mur je, braćo, nebeska Kaaba. Bejtul Ma'mur, zapamtite, je nebeska Kaaba. Znači, to je Kaaba oko koje, odnosno koju obilaze meleki. Kao što ljudi na zemlji obilaze ovu našu zemaljsku Kaabu, tako meleki obilaze Bejtul Ma'mur. I ona se nalazi tačno iznad Kaabe. Kažu, učenjaci kažu, kada bi pala, pala bi tačno na Kaabu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i kaže, vidio sam Ibrahima alejhi salam kako je naslonjen na Bejtul Ma'mur. A kaže, u Bejtul Ma'mur svaki dan uđe 70.000 meleka. Kaže, koji se ponovo u nju ne vraćaju. Znači, svaki dan u Bejtul Ma'mur uđe 70.000 meleka koji se poslije toga nikada više ne vraćaju u Bejtul Ma'mur. Znači, zamislite onda koliki je broj meleka. Zatim također, kada je u pitanju naziv meleka, obavezni smo tu da stanemo samo onako kako je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Znači, nazivi meleka, njihova imena, znamo samo koliko nam je došlo u Kur'anu i Sunnetu. Pa tako znamo da je melek Džibril, melek koji donosi objavu. Znamo da ima melek koji se zove Israfil. Znamo da ima melek koji se zove Mikail. Da ima dva meleka koji se zovu Munkir i Nakir. Međutim, među narodom su ušla neka imena za koje ne postoji dokaz u Kur'anu i Sunnetu da se tako naziva. Kao što ljudi kažu za meleka smrti Azrail. Kažu, došao mu Azrail i tako dalje. Znači, nije došlo ni u kakvoj predaji u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da se melek smrti naziva Azrail. To je došlo u predajama kod kršćana. Međutim, te predaje nemaju nikakvu vjerodostojnost. I zato je ispravno, kao što kažu islamski učenjaci, da se melek smrti zove melek smrti. Kao što ga je nazvao Allah tabaraka wa ta'ala u Kur'anu, kao što kaže melekul maut. Melek smrti, da se tako naziva. Znači, da se ne koristi naziv koji nije došao u Kur'anu i sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Obratite pažnju sad na jednu stvar. A to je, draga braćo, da ova stvorenja. Allah tabaraka wa ta'ala im je dao određenu zadaću. I to ni u kom slučaju ne ukaziva da se oni, kao što su to činili neka plemena, da se oni nauzu billahi ta'ala da se obožavaju. Allah tabaraka wa ta'ala im je dao moć, dao im je snagu. Međutim, ne radi toga što je Allahu tabaraka wa ta'ala potrebno da mu oni pomognu, nego radi Allahu tabaraka wa ta'ala mudrosti. I to, kao što ćemo vidjeti sada, što određeni meleki izvršavaju određene zadaće, to nije zato da Allahu tabaraka wa ta'ala u tome pomognu, nego zato što je, kao što rekao, to Allahu tabaraka wa ta'ala mudrost. I zato, na primjer, isto možete, kao što često spominjemo, Allah tabaraka wa ta'ala je stvorio nebesa i zemlju koliko? U 6 dana, u 6 vremenskih razdoblja. Allah subhanahu wa ta'ala da je htio da nebesa i zemlju stvori u djeliću sekunde, u djeliću stotinke, da kaže samo kun, budi i ono biva, Allah tabaraka wa ta'ala bi stvorio. Međutim, Allahova je mudrost da se nebesa i zemlja stvaraju u 6 dana. Isto tako Allahova tabaraka wa ta'ala je mudrost da za sve pojave ima Allah tabaraka wa ta'ala meleke koji su za to zaduženi. I zato jedan broj islamskih učenjaka kažu da to ukaziva na red i disciplinu. Znači, kao što je s druge strane došlo nama u Kur'anu i sunnetu da moramo imati red i disciplinu, znači isto tako melek imaju red i disciplinu. Međutim, oni tu disciplinu, šta? Oni je ne krše. I zato čak kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio na mi'arađu, kada je sa njim išao melek Džibril od neba do neba, na svakom nebu je bio melek. Koji je pitao, ko je? Pa je mi rekao Džibril, a ko je s tobom? Sa mnom je Muhammed. I kaže, onda uđite. Znači, red i disciplina u svakoj stvari se poznaju. Od zadaća meleka prije svega jeste da donose objavu. I zato znate iz sire poslanika sallallahu alaihi wa sallam, prvi moment kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam došao melek Džibril. I kada mu je donio prve ajete sure Iqra. I kako se je poslanik sallallahu alaihi wa sallam osjećao kada mu je prvi put došao melek. I zato Allah tabarak wa ta'ala mudrost je da čovjek ne može da vidi meleke.
Jer svijet meleka je drugačiji svijet. Meleci su stvoreni od čega? Od nura. I čovjek ne može da izdrži da to vidi. I čovjek, sama blizina meleka utječe na čovjeka. I zato Allah tabarak wa ta'ala mudrost da čovjek, da je to udaljeno od čovjekovog svijeta. U smislu meleki u njihovom pravom liku. Kao što je uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala, naprimjer, udaljio čovjeka. To jeste učinio nemogućim da čovjek čuje kažnjavanje mrtvih. Odnosno kabursko iskušenje. I zato kao što smo mi citirali hadis u Muslimu, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam govoreći o kabrskom iskušenju, kaže da ga čuju svi osim ljudi. A kaže da ga čovjek čuje, pao bi u nesvijest od, da kažemo, grozote toga što bi čuo. I zato čovjek kada uđe među kaborove, kada uđe u mezaristama, ne čuje. Međutim, čuje se osim insana. I zato ako je životinja tu, ona čuje. Međutim, čovjek kažnjavanje u kaboru ne čuje. I zato glavni zadaća meleka jeste da donose, draga braću, objavu. Melek koji je zadužen za donošenje objave je melek Džibril. Također, prilikom stvaranja čovjeka, kada se čovjek stvara u utrobi majke, kada se začne, znači, meleki su uz čovjeka. I kao što vam je poznat hadis u Buhari Muslimu od Abdullah ibn Mes'uda, da čovjek kada je u utrobi majke, da mu dođu meleki koji zapišu šta? Je li sretan ili nesretan? To jeste da li je stanovnika dženneta ili stanovnika džehennema, da mu zapišu njegovu obskrbu, da mu zapiše do kada će živjeti i tako dalje. I zato je došlo hadisu Buhari i Muslima da melek koji je tada sa čovjekom da kaže Allahu kakva mu je obskrba, pa mu zapiše. Allahu dokle će živjeti, pa mu zapiše. Allahu je ostavnika džennata ili džahnama, pa se to zapiše. Također čovjek kada se rodi, također su sa njim meleki. I zato kada bi sabrali sve dokaze iz Kur'ana i Sunnata, vidjeli bi da sa čovjekom koliko meleka? 4 meleka su sa čovjekom. Znači 2 meleka koja pišu njegova dobra ili loša djela. Jedan s desne i jedan s lijeve strane. S desne strane koji piše dobra čovjekova djela, s lijeve strane koja piše loša čovjekova djela. Također s melekom, sa čovjekom imaju 2 meleka koji ga čuvaju od nedača. Kao što je to spomenuo Allah tabarak wa ta'ala u suri Ar-Ra'd, lahu mu'aqibat min bayni yadayhi wa min khalfi yahfazunahu min amrillah. Znači da sa čovjekom imaju oni koji ga čuvaju. U tefsir ovoga je došlo, kao što se prenosio od Ali radijallahu ta'ala anhu, da je došlo da su to meleki koji čuvaju čovjeka, osim kada dođe nešto što je Allah tabarak wa ta'ala odredio da čovjeka zadesi, kao na primjer smrt ili neka zadaća kod Allahovog kadara, onda dopuste da se to desi čovjeku. Također jedna stvar, znači, što utječe na čovjeka, a to je da čovjek zna da uvijek pored njega ima neko komu bilježi djela. I da čovjek koliko god bio sam, koliko god bio udaljen, koliko god bio udaljen od očiju ljudi, od očiju onih koji ga znaju, čovjek ponekad osjeti i želi da radi, da kažemo, ono što ne bi radio u svojoj sredini. Znači da zna da ne može da se udalji prije svega od Allahovog tabaraka ta'ala znanje. Jer god da bude u mrkloj noći, da bude ovdje, Allah tabaraka ta'ala zna šta radi. S druge strane, tu su uvijek meleki koji će zabilježiti ono što on učini. S tim što je došlo, hadis koji je zabilježio imam At-Tabarani, šejh Albani kaže da ovaj hadis vjerodostojan, od Ebu Umame radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da čovjek kada učini grijeh, da melek koji je sa lijeve strane, to jeste koji piše loša djela, da ga pričeka šest sahata. Ako se pokaje u tom periodu, istagfir Allah tabarak wa ta'ala, zatraši oprost od Allah tabarak wa ta'ala, melek mu ne zapiše loše djelo. I kao što rekao, šeheh Albani je za ovaj hadis rekao da je vjerodostan. Također što je od zadaće meleka, jeste da čovjek kada umire, kada napušta dunjaluk, da melek smrti dolazi i da mu uzima dušu. I onaj broj meleka koji uzmaju čovjeku dušu, u osnovi je jedan, da kažem. Znači melekul maut, melek smrti. Međutim, također sa njim dolaze i drugi meleki da mu pomogne da uzme čovjekovu dušu. Jer naravno, razlikuje se duša od duše. Također od zadaća meleka jeste da čovjek kada umre, kada bude u kaboru, da mu dolaze 2 meleka koja mu postavljaju pitanje. Znači koji postavljaju ona 3 pitanja koje smo često spominjali i da se ova 2 meleka zovu Munker i Nakir. Također od zadaće meleka da ima melek koji je zadužen, koji će puhnuti u rog kada će umrijeti sve što je bilo i kada sve što je bilo živo na nebesima i na zemlji. I da će puhnuti drugi put u rog i da će biti proživljeno sve što je ikada živilo na zemlji i na nebesima. Također od zadaća meleka jeste da su oni čuvari džennata i čuvari džahnama. I zato uzvišen Allah tabarak wa ta'ala u suri Zuhruf spominje kada će stanovnici džahnama zovnuti čuvara džahnama. Meleka koji se zove Malik. Meleka
koji se zove Malik. وَنَادَوْ يَا مَالِكُ لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. I kaže, stanovnici Jahannama će zovniti o Malik, zovniće ga po imenu. Čuvara Jahannama, لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ. Neka nam tvoj gospodar presudi, to jeste nek nas usmrti. Jer stanovnici Jahannama, ako su vjernici, to jeste ako su bili mumini, uđe u Jahannam shodno koliko su imali od grijeha. Međutim, nevjernici, oni koji su umrli kao nevjernici u Jahannamu će ostati vječno. I nema smrti. I zato od najtežih trenutaka, kada će stanovnicima Jahannama biti rečeno, nema smrti. Znači, vječno ostajete u Jahannamu tako, da se patite. I zato će zovniti, nadau ja Malik, li jaqdi alejna rabbuk. O Malik, zamoli svog gospodara da nas usmrti. Da nemamo više ovih patnji. Pa će im on odgovoriti, kale innakum makithun. Pa će im Malik, melek smrti, odgovoriti, vi ćete u njemu vječno ostati. Znači, zamislite kako će te riječi pasiti stanovnicima Jahannama. Da će im biti odgovoreno, vi ćete u njemu vječno ostati. Ibn Abbas, radijallahu ta'ala anhu, kaže, kao što je zabilježio Hafiz ibn Kesir u svom tefsiru, da će od onog momenta kada su pitali Malika, čuvara Jahannama, proći do onog momenta kada će im on odgovoriti, vi ćete vječno ostati, da će to do tog njegovog odgovora, od njihovog pitanja proći 1000 godina. Da će samo 1000 godina, znači, preći šta? Da im on kaže, vi ćete u njemu vječno ostati. Pa zamislite onda kakva je i kolika je vječnost. Dok s druge strane isto tako imamo, znači, meleke koji su zaduženi, odnosno koji su čuvari dženneta. I zato hadis koji je zabilježio imam Muslim u svom sahihu od Anasa radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, ati babel dženne. Ovo je hadis dobro zapamtite, Allah vas nagradi. Kaže poslanik sallallahu sallam, ati babel dženne, faastaftih. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, doći ću na džennetska vrata. To jeste kada se ljudima presudi, kada završi se sa sudnim danom. Ati babel dženneti faastaftih. Doću na džennetska vrata, pa ću zatražiti da mi se otvore. فَيَقُولُ الْخَازِنُ مَنْ أَنْتَ. Pa će mi čuvar džennetski vrata reći, مَنْ أَنْتَ, ko si ti? Pa ću mu reći, أَنَا مُحَمَّد. Pa ću mu reći, ja sam Muhammed. Pa će mi odgovoriti, بِكَ أُمِرْتُ أَلَّا أَفْتَحَ لِأَحَدٍ قَبْلَكَ. Naređeno mi je da nikome prije tebe ne otvaram ova vrata. Znači od svih naroda, od svih ummeta, naređujemo da nikome otvori vrata prije poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I zato pogledajte, či zato pogledajte razliku između stanovnika dženneta i između stanovnika džahnama, da nas Allah tabarak wa ta'ala učini od stanovnika dženneta. Draga braćo, vjerovanje u Allahu tabarak wa ta'ala meleke, kao i vjerovanje u svaki drugi imanski šart, nije nešto samo što, tako da kažemo, čovjek vjeruje. Što ponavlja svojim jezikom. To je nešto što podrazumijeva. Podrazumijeva određene stvari. I to vjerovanje ostavlja traga na čovjeka. Pa tako jedna od osnovnih stvari, na primjer kada govorimo o vjerovanju Allahu te barek ve taala meleke. Šta znači to za čovjeka? Prije svega znači što čovjek sa tim biva mumin. Što biva vjernik. A čovjek kada je postao vjernik, kada je na dunjaluku mumin, on je uspio na dunjaluku i na ahiretu. I to mu je, da tako kažemo, ako umre sa imanom, to mu je garancija da neće vječno biti stanovnik džahnama. Možda uđe u džahnam ako mu Allah ne oprosti radi njegovih griha. Međutim, neće ostati u džahnamu vječno. I zato zamislite šta znači da čovjek napusti dunjaluk kao nevjernik. I zamislite šta znači da ostane vječno u džahnamu. Gdje je najblaža kazna da čovjek u vatri bude do članaka, a da mu mozak njegov ri od te vrućine. Kao što je zabilježeno u Muslimu sahihu. Znači, zato pogledajte što znači vjerovanje u imanski šart. Jer vjerovanje, da bi bilo potpuno, moraš da vjeruješ svaki imanski šart. I da znaš šta to vjerovanje podrazumijeva. Ne da to bude nešto što ide preko tvojeg jezika i tako dalje. Ne. Nego što ostavlja trag na tvoj život. I zato osnovna stvar što sa tim bivaš mumin. Sa tim druga stvar što možeš vidjeti. Iz ovoga što smo spomenuli. Da čovjek, znači, njegov ibadet koji on čini, jedino koristi njemu. Znači, ti ako si nepokoran Allahu tabaraka wa ta'ala,
Je to kakva šteta za uzvišenog Allaha tebareke ve taala? Pogledajte koliko je Allahovi robova. Svaki dan 70.000 ih uđe koji ni jednog momenta nisu nepokorni uzvišenom Allahu tebareke ve taala. وَيَفْعَلُونَ مَا يُؤْمَرُونَ I sve što im se naredi, on to izvršavaju. Allah tebareke ve taala ima vojske takvi koji su mu svakom momentu pokorni. Pa da li onda nešto znači, ako mislimo da znači nešto za Allaha tebareke ve taala, ako mi je neko nepokoran? I zato Allah vas nagradio. Znači, dobra djela koja činim, greha koji se klonimo, to je nešto samo što koristi nama. Odnosno šteti nama. Zatim, draga braćo, jedna stvar na koju želim da obratimo pažnju. A to je, šta znači vjerovanje u gajb? Vjerovanje u ono što ne vidiš. Vjerovanje u gajb, ono što ne vidiš, je nešto što nas čini drugačijim od hajvana. I čini nas drugačijim od nevjernika. I čini nas drugačijim od griješnika. Jer čovjek kada vjeruje u gajb, u ono što je došlo u Kur'anu i Sunnetu, u to vjeruješ. Čini da čini djela neka čovjek. Da će mu neko sa strane možda reći, ovaj je mahnut, što to radi. Međutim, on zna zašto to radi. Jel' tako? I zato pogledajte primjere Kur'ana i primjere Sunneta. I zato sam bio spomenuo prije. Da ću vam citirati hadis, odnosno da ćemo ga citirati u njegovoj potpunosti. Hadis Ma'iz ibn Malika, radijallahu ta'ala anhu, i žene koja se zvala Ghamidija. Dvoje ljudi koji su počinili zinalog za vrijeme poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Šta je njihov iman učinio da oni uradi? Draga braću, Ma'iz ibn Malik, ovaj hadis inače prije svega zabilježi Buharija i Muslim u svojim sahihima i sakupljači Sunena, Ebu Davud i drugi. Tako da se neću vraćati na neke detalje, osim možda ponekad. Ma'iz ibn Malik je bio ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, koji je počinio zinalog, počinio blud. A bio je prethodno ženjen. Što znači da onaj što znači da ga slijedi kakva kazna? Smrtna kazna. Jer čovjek musliman koji je bio ženjen prije pa se razveo ili u tom momentu oženjen, počini ili blud, njegova kazna je kakva? Njegova je smrtna kazna. Znači da se kamenuje. Ovaj ashab je bio takav. I učinio je zinaluk sa istom takvom ženom, koja je bila u braku prijateljno ili u tom momentu. Uglavnom, osoba koja se zove Muhsan, koji također slijedi smrtna kazna. I Ma'iz ibn Malik, kada je ovo učinio, nije ga niko ufatio dok to učinio. Nije došao neko i ufatio ga kako radi taj grijeh i doveo ga pred poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, nego ona iman u njemu koji je bio i koji nije dozvolio, koji nije mogao da ide sa tim grijehom, dok se ne očisti na dunjaluku, učinio je da dođe kod poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i da mu kaže, ja Rasulallah tahirni, o Allaho poslaniće, očisti me. Što znači očisti me? To jeste, izvrši nadamnom kaznu. U drugim hadisima je došlo da onaj musliman nad kojim bude izvršena šariatska kazna, da će mu sa tim činom te šariatske kazne, da će mu grijesi biti oprošteni. Misli se taj grijeh koji je počinio. Znači to mu je kefaret, to mu je brisanje grijeha. Znači šta je brisanje grijeha? Brisanje grijeha mu je da se nad njim izvrši šariatska kazna. Pa je došlo Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao, tahirni ja Rasulallah, očisti me, Allahu poslaniče. Pa Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je ovo čuo, rekao mu je, bježi, vajhak, teško tebi. Nije ga poslanik alaihi salatu wasalam pitao, zašto da te očistim? Nego mi je rekao, idi i traži oprost od Allaha tabaraka wa ta'ala. Pa je otišao. Pa je opet došao. I rekao, Allahu poslaniće, očisti me. Pa mu je opet poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, idi. Pa je otišao ne tako daleko, pa se je ponovo vratio i rekao, o Allahu poslaniće, očisti me, očisti me. Pa mu opet poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, idi. Pa mu došao četvrti put i rekao, Allahu poslaniće, očisti me. Pa mu četvrti put Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, od čega da te očistim? Kaže, očistim od zinaluka. Pa kada je čuo ove riječi, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao, uzmite ga i kamenujte ga.
Međutim, prije nego što mu je rekao, prije nego što je rekao ashabima, uzmite ga i kamenujte ga. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu je rekao, pogledajte subhana milosti, Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam prema ljudima. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu je rekao, e bike džunun, kaže da ti nisi slučajno pomahnito. Jesli svjestan onoga što govoriš? Kaže da nisi, kaže, pomahnito. Pa kaže, Allahu poslanića, nisam mahnit. Pa kaže ashabima koji su tu bili, a šeriba hamren, kaže da nije slučajno popio. Pa mu je prišao jedan ashab i pomirisao ga. Kaže, Allahu poslaniće, ne čujem miris alkohola. Pa se obratio njemu i rekao mu je, kaže, la'alleke qabbelte. Možda si, kaže, možda si je samo poljubio. Možda si je samo poljubio ili dodirnuo. Znači, nisi imao polni odnos. Kaže, Allahu poslaniće, ne. Kaže, nego sam učinio zinaluk onako kako jeste zinaluk. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se uzme i da se kamenuje. Pa su ga kamenovali. Kamenovali su ga do smrti. Kamenovali su ga do smrti, pa su ljudi počeli da govore o njemu. Pa poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada je čuo šta govore, rekao je, kaže, tako mi Allaha, kada bi se njegova teuba, kada bi se njegovo pokajanje podijelilo na jedan cijeli ummet, bilo bi im dovoljno. Kada bi se njegovom teubom, jednog čovjeka, tako jakim pokajanjem, pokajao jedan cijeli narod, tom narodu bi bila dovoljna ta teuba. I kamenovali su ga. Međutim, ne poslije njega, došla je žena koja se zvala Gamidije, to jeste žena iz plemena Gamid. Pa je rekla isto kao što je rekao Ma'is. A znala je šta je slijedi. Rekala, Allahu poslaniće, očisti me. Pa je poslanić sallallahu alaihi wa sallam istao rekao, teško tebi, idi. Pa je mi rekla, Allahu poslaniće, ja sam trudna. Ja sam trudna od majzovog zinaluka. Pa je poslanić sallallahu alaihi wa sallam rekao, idi dok rodiš. Kada rodiš, onda mi dođi. Pa je otišla i rodila dijete. U jednom rivajetu se kaže da je rekao, idi i kada rodiš, i kada dijete samo počinje da jede hranu. To jeste kada prestane sa čim, sa dojenjem, onda mi dođe. I sada zamislite. Znači, koliko je period da žena rodi i da žena doji dijete? Znači, da kažemo, otprilike neke 2 godine. Znači, dok rodi 9 mjeseci ili manje, da je došla možda nekoliko mjeseci poslije Allahovom poslaniku, alejhissalatu vesselam, ili da kažemo prvim mjesecima, zatim 2 godine dojenja, otprilike, znači da kažemo 2 do 3 godine. Poslije toga dolazi Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, dolazi mu sa djetetom. I kaže, evo me Allahov poslaniće, a evo kaže mog djeteta, kaže koji jede hranu. Wafi jedihi hubzun. A kaže, djete u svojoj ruci držalo hljeb. Kaže, evo me Allahov poslaniće, i evo mog djeteta, pa kaže, izvrši nadamnom Allahovu kaznu. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam naredio da se zakopa u zemlju do prsa, kako se izvršava šerijatska kazna za blud. I da se kamenuje. Da se kamenuje do smrti. Pa među njim ashabima koji su je kamenovali bio i Khalid ibn Walid, taj poznati vojskovođa. I prilikom kamenovanja rekao je nešto ružno o njoj. Pa mi je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam, mehlen ja Khalid, polako o Khalid. Kaže, kada bi se čovjek velikog grijeha i velike nepravde pokajao njenom teubom, le gufira lehu, bilo bi mu oprošteno. Kada bi se čovjek poklao lau tabe bi sahibu maksim, kaže, Allah tebarek wa ta'ala bi mu oprostio. Međutim, šta je to što dovodi dvoje ljudi? Što je dovodi na smrtnu kaznu. Pazite, ovo je bilo za vrijeme poslanika, alejhissalatu vesselam. Šta je to što je učinilo da tu dođu? Njihov iman, njiha vjera u Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer čovjek kada učini neki grijeh, koji ne zna za Allaha tabaraka wa ta'ala, ili Allah zapečati njegovo srce radi grijeha koje čini, može da hoda zemljom, može da hoda zemljom nadmeno, oholo, i da misli da ga nikada neće stići Allahova kazna. Međutim, čovjek koji ima iman, on zna da ima ahiret. On zna da ima ahiret. I ako dođe pred Allaha tabaraka wa ta'ala sa tim grijehom, a nije učinio taubu, ili nisu se ispunili
Uslovi teube, teško njemu. I zato čovjek odabire smrt. Zato će čovjek odabrati, znači, tu stvar koja je najgora u očima ljudi. Radi čega? Radi njegovog vjerovanja u Allaha tebareke ve taala. I zato pogledajte, draga braćo, šta čini, šta vjerovanje u gajb čini od čovjeka. Vjerovanje u gajb čini od čovjeka da se čovjek, da čovjek bude drugačiji. Da zna ono što ljudi ne znaju. Da čuje, da kažemo tako ono što ljudi ne čuju. Znači on zna i vjeruje u iskušenju u kaburu. Vjeruje u to kako će biti kada meleki budu uzimali čovjeku dušu. Vjeruje u ovo, vjeruje da onaj koji ostavi namaz, da nema sad nikada spasa. Čovjek koji je musliman, isčuje ili sluša ajete i čuje hadise poslanika alihi salatu wasalam o osobi koja ostavlja namaz i koja ne klanja namaz. Znači može li tu čovjek da bude ravnodušan prema svom namazu? Hadis je poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da prva stvar za koju će čovjek biti pita na sunnjem danu je namaz. Ako namaz bude dobar, sve će drugo biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa ti drugo neće biti dobro. To su riječi poslanika alaihi salatu wasalam. Riječi koje izlaze iz usta koje govori samo istinu. Prvo je zašto će Allah tabarak wa ta'ala pitat mene, tebe, njega, ovoga, onoga jeste namaz. Prije nego što te bude pitao jesi bio pošten, nisi li bio pošten, jesi bio vaki, nisi li bio vaki, Allah će te pitati za tvoji pet vakat namaza. Ako tu mogneš Allahu tabarak wa ta'ala dati džavab, dati odgovor, moćeš Allahu tabarak wa ta'ala dati odgovor za druge stvari. Ako to ne budeš, za druge stvari nećeš biti pitan. Za druge stvari nećeš biti pitan. I zato, draga braćo, pogledajte važnost namaza. I zato često spominjem ovu stvar, zato što veliki broj, da ne kažem većina ljudi oko nas, nemaju svijeste, ne znaju ništa o namazu. A obavezni smo da pozivamo na lijep i mudar način. Zatim također ono od, da kažemo, vjerovanja i od stvari koje ćemo odnosno koje se mogu napomenuti. Normalno, dolazi sad dosta pitanja koji su vezani za vjerovanje u Allaha te bareke ta'ala. Meni kada kažemo neka pitanja koja toliko nisu bitna, to jeste nisu bitna u smislu da čovjek ako te stvari ne poznaje, da kažemo da je neispravno čovjekovo vjerovanje u meleke. Kao na primjer pitanje da li meleki umiru ili ne umiru i tako dalje. Znači to su stvari znači, koje nisu osnovne, koje su vezane za vjerovanje u Allaha te bareke wa ta'ala meleke. Također normalno spomenuli smo znači, zabludu modernista ili oni koji se pripisuju islamu, koji islam tumače svojim razumom i svojom glavom. I mi smo više puta ukazali, znači kao što kažu islamski učenjaci, da nema i ne može da bude kontradiktornosti između zdravog razuma kod čovjeka i između vjerodostojnih predaja, to jest između ajeta i vjerodostojnih hadisa. Ne može da bude nikako kontradiktornost. Međutim, kada čovjek počne previše veličati razum i previše davati pažnju razumu, onda može da ode u stvari kao što su ove. Znači da počne govoriti da u stvari, na primjer kao što je jedan broj modernista otišao i nijekao postojanje džina, postojanje šeitana, postojanje meleka i tako dalje, znači te stvari mogu da odvedu čovjeka u kufr, odnosno da čovjek sa tim postane nevjernik, da nas Allah tabaraka ta'ala od toga sačuva. I zato kažem uvijek, znači za svako pitanje vjere, za svaku stvar i najmanju, da čovjek kada se vrati Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da mu je tu spas, odnosno u odgovoru, u tom odgovoru da je spas za čovjeka i na dunjalu i na ahiretu. Molim Allah tabaraka ta'ala da nas smiluje i da nas oprosti. Znači kao što rekao, ovo je bilo kratko stvari koje su vezane za vjerovanje u Allahove tabaraka wa ta'ala meleke. Inša Allah i ta'ala sljedeći put nastavljamo dalje sa tumačenjem imanskih šartova. Akulu qavli hada wa astagfirullaha li wa lakum fastagfiru. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اقرأ خيرا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. من فؤاد كالحجارة.